Zips, donosi priručnika o primjeni novih propisa u oblasti stambenih odnosa, samoupravni odnosi u stambenoj oblasti, iskustva u primjeni zakona o stambenim odnosima, primjenu novih zakonskih rješenja, izvršavanje sudskih odluka. Zips je jedini samoupravni informativno-instruktivni list u oblasti društvenog sistema informisanja u Bosni i Hercegovini za ekonomsko-finansijska i pravna pitanja i samoupravnu praksu. Pretplatom na Zips obezbeđujete sigurnost i svakodnevnom radu. Вам послати книжицю рецепт.